E sad, ona tema koja nas sve zanima, koja se tiče prava interneta, elektroničkih medija i sl. Prije nekoliko dana objavljena je zajednička izjava glazbenog sektora koja se tiče direktive o autorskim pravima. O čemu je zapravo riječ i što ih je na to potaklo, pojasnit će nam naši gosti. Sa nama su u studiju Branko Komljenović i Mladen Milić. Dobro jutro, dobro nam došli. Jutro, hvala. Pa dobro, ajmo tu izjavu. Prvo to, pa ćemo onda se vratiti tu nazad, šta se sve izdogađalo i što to znači. Da, pa ovaj, nakon jednog zaista dugog i mukotrpnog procesa koji je trajao par godina, saglašavanja oko ove direktive koja je išla jedno na glasanje, pa ovaj, u sedmom mjesecu, pa dakle, tadašnji tekst nije prošao, pa onda ovaj sad drugi dio koji je u devetom mjesecu, dakle, konačno i prošao, dakle, u Europskom parlamentu velikom većinom, dakle, to moramo reći, da je zaista velikom većinom glasova europarlamentaraca prihvaćen. Neke stvari će se promijeniti, dakle, što se tiče nas, dakle, što se tiče glazbenika, a to je da zapravo, možda ljudima dakle nije poznato, da od kada dakle, su krenuli ovi servisi gdje se uploada glazba, poput recimo YouTube-a, Dailymotion, neki drugi, oni zapravo nikada nisu sa udrugama dakle, ostvarili dakle, tješnju suradnju u smislu dakle, dobijanja licence i takvi stvari, da je zapravo glazba tamo bila jako dugo vremena nezaštićena, dakle nije bila monetizirana nije na kakav način, da tek sad, nazad par godina, dakle, da je glazba konačno bila monetizirana, to da su YouTube i slični servisi dakle, počeli nešto sitno plaćati, ali zapravo nikad nije bila napravljena prava licenca, ali prava licenca znači da su ostvareni pregovori unutar kojih dakle, jedna strana, to smo dakle, mi izrazila svoju želju dakle, koliko bi htjela dobiti, druga strana na to odgovorila, dakle, nego naprosto da YouTube uvijek rekao dakle, vi će dobiti koliko mi kažem ili neće dobiti ništa. To je to, da. Znači, ono što se događalo je da zapravo platforme kao, na primjer, YouTube su zarađivale od puštanja glazbe, reklama, glazbe, svega, pregleda, a zapravo autori sami nisu dobijali ništa ili neki... Dakle, autori, izvođači, diskografi, dakle, vlasnici, toga su dobijali zaista samo mrvice. Dakle, ono što smo mi dobivali jedan jako, jako mali dio toga na koji nikad nismo mogli utjecati jer je naprosto, dakle, on bio dan ili, dakle, uzmite to ili ono, dakle, uvijek je bilo take it or leave it. Uzmite to ili se nemojte pojavljivati na tome. Da, tako, ili skinite glazbu. Ali ono što je meni tu možda jako bitno da naglasimo, ovdje mi danas pričamo samo o glazbenim autorskim pravima, ne i o drugim autorima koji također stavljaju svoje stvari na internet. Da, znači samo o glazbenim autorskim i srodnim pravima. Ok, a da li se tom direktivom rješavalo... Što su to srodna? Srodna prava su vam znači još prava izvođača, i prava diskografa, odnosno to se zakonski kaže proizvođača fonograma, što je većini ljudi nejasni termin. Znači, na svakom nekakvom glazbenom dijelu, recimo nekakvoj snimci koju vi čujete na radiju, radi ogroman broj ljudi i, kažem, uz autorsko pravo koje obuhvaća autore teksta, glazbe i aranžere, postoje tu još, znači, izvođači, to su vam svi oni ljudi koji vi zapravo vidite, koji sviraju instrumente, koji pjevaju i tako dalje. I diskografi, odnosno proizvođači i fonograma koji su nekakav biznis iza svega toga koji to guraju, koji ulažu u same snimke, izvođače i tako dalje. Dobra, je li se to tom odlukom Europske unije zapravo regulirala prava svih koji će se, dakle, i nekih drugih umjetnika čije će se dijela vrtiti na YouTube-u ili samo glazbenih? Tom direktivom koja nije još usvojena, trenutno je u takozvanom procesu trijaloga, će se regulirati zapravo tretman takvih platformi. Znači, neovisno o sadržaju koji se gore nalazi. Nije to isključivo sad samo za glazbu, nego se mijenja tretman platformi. Okay, sad nam je jasnije. Da. I je li to sad usvojeno ili to još uvijek je na razmatranju i kad ako će, kreće to na snagu? Realizacija. Evo, kolega, dakle, je tu ovaj... A, kolega. Preuzmite. Preuzimam. To je još, kao što sam naglasio, u procesu. U devetom mjesecu ove godine je tek usvojen konačni tekst direktive od strane parlamenta. Nakon toga, u zakonodavnom postupku Europske unije vam ide usuglašavanje teksta parlamenta, komisije i vijeća Europske unije. Znači, to su tri nekakva glavna, ajmo reći, zakonodavna tijela, iako je komisija više izvršno tijelo. Trenutno traju ti pregovori. To su nekakve sitne modifikacije teksta. Znači, prolaze se članci oko kojih ta tri tijela nisu 100% usuglašena i pokušavaju se naći nekakve sredine kako bi se definirao konačni tekst koji će se onda opet usvojiti glasanjem na Europskom parlamentu.
Mi očekujemo da će to biti svakako sljedeće godine, najkasnije do proljeća, jer zapravo trenutni saziv parlamenta završava kroz nekakvih 3, 4, 5 mjeseci i onda idu ovi parlamentarni izbori, tako da vjerujem da će i od strane Europske unije postojati nekakav puš da se to usvoji prije nego što se parlament raspusti. Tako da ne smije biti nekih velikih izmjena, jer je naravno dakle, što je ono izglasano u 9. mjesecu, je neki pokazatelj u kojem smjeru bi trebalo ići. Tako da nekih velikih izmjena ne bi smjelo biti, jer se na taj način pobija smisao opće direktive, dakle, koja je usvojena, jer je zapravo na taj način izražena volja, dakle, i od strane, dakle, država u Europskom parlamentu, da se treba nešto promijeniti, dakle, da se ipak treba licence pravično napraviti, da se ne mogu, dakle, ti veliki servisi koji zaista milijarde prihoda na skrivati iza takozvanih sigurnih luka. Dakle, ono, dakle, cijelo što smo mi u tim pregovorima, dakle, i dakle, lobirali, dakle, stvorio se taj vrijednosni jaz zbog toga što svi drugi servisi, dakle, koji postoje, imaju licencu, dakle, ne znam, spomenimo Deezer, Google Play servisi koji i u Hrvatskoj rade, poput, i onda još ovi drugi, poput Spotify-a, Apple-a, iTunes-a, koji, dakle, još u Hrvatskoj nisu došli, ali oni su sa svim vlasnicima prava sklopili ugovore, gdje su, dakle, vlasnici prava, dakle, jasno rekli koliko bi bili zadovoljni i došli se do nekog pregovora i, dakle, i ta monetizacija preko tih servisa je mnogo struko veća nego, dakle, monetizaciju YouTube-a. Tu se stvorio i taj, dakle, da je to zapravo sad i već postalo pitanje da nije fair, ne ono, da. Neko ima tako dobre uvjete, to jest da ne mora odgovarati ni za šta, a da se drugi moraju sklopiti licencu, tako da je na nekako način i, dakle, i ta direktiva isto to propisuje. Mm-hmm. Dobro, što to točno znači u samoj realizaciji? Kada to stupi na snagu i kad će servisi morati početi funkcionirati po zakonu, odnosno po toj direktivi? Koje su nekakve možda i negativne strane te direktive, tog zakona koji će se donijeti? Pa mislim, u ovom cijelom procesu lobiranja strane Google-a su bile izrečene, YouTube-a, dakle, neke neistine, da će se, ne znam, internet slomiti. Dakle, e pa to je bilo, znam da je bila nekakva panika. To je, dakle, to su apsolutno, dakle, besmislice, znači, iza, nazovimo, slobode govora se zapravo skriva njihovo branje njihovog biznis modela, naravno, koji je za nas nedopustiv, to je neodrživ. A to je, dakle, da će se morati paziti, naravno, što se uploada, dakle, i tu će mora, dakle, biti više brige, jer znamo i sami da se, ne znam, svake minute, ne znam, na YouTube uploada preko 400 sati materijala. Dakle, naprosto će se morati obratiti više pažnje, oni će morati provesti, dakle, da, dakle, brigu da ono zaista što se uploada sve ima licencu, da je licencama, dakle, pokriveno i nakon toga neće biti nikakvih problema, jer i onako, dakle, sadržaj koji se sada uploada, dakle, od strane, dakle, izvođača, od strane diskografa, dakle, se zna da je on štićen i zna se ko je šta radi. Dakle, vi kad se svaki spot uploada na YouTube, dakle, vidite ko je šta radi, piše vam čak, ne znam, ko je snimatelj i ovo ono. Tako da, što se, dakle, nas tiče, to je već dugo riješeno i ne vidimo nikakav problem da bi, da bi tu bilo nekih većih padova interneta. Treba tu možda naglasiti da YouTube već ima algoritam koji filtrira sve što se postavlja gore. Takozvani user upload filter i sami su se čak, čini mi se, u nekoj nedavnoj objavi pohvalili da mu je točnost 99,7%. Tako da nekav protuargument da se tu radi o cenzuri koju već praktički, znači, filtriraju već tako i tako sve što se stavlja, pada već na prvom. Zapravo vi kad njihove argumente zagrebete prvi sloj ispod površine, to Odmah pada. Ali najviše prijepora bilo oko članka 13. Mm-hmm. O čemu je točno tu riječ? Članak 13 upravo uvodi tu novinu da se servisi na koje korisnici uploadaju sadržaj, poput YouTube-a, izjednačuju sa nekakvim drugim pružateljima streaming usluga, poput Deezera, Spotify još nije kod nas, mi imamo Google Play i drugi servisi koji imaju nekakav partnerski izjednačeni odnos i vi kad hoćete na te servise postaviti nekakav sadržaj, znači sjedne se za stol, pokrenu se pregovori, dogovore se uvjeti i potpiše se ugovor. Do sada je YouTube imao stajalište da se takve odredbe njega ne tiču, je li on iz toga isključen, je li on samo tehnički pružatelj usluga, što navodno naravno nije, jer on odavno upravlja sadržajem i zarađuje na
na tom sadržaju kojeg ne plaća. On je apsolutno svoju odgovornost stavio na korisnika, ono koji uploada sadržaj, da oni nema veze sa time, da oni samo ono, tu dakle, pružaju uslugu, ali dakle, što apsolutno nije čini se zbog toga što stavljaju reklame, znači monetiziraju sadržaj, točno se pazi da se stavi reklama od koja odgovara, ne znam, određenoj grupi, dakle, ljudi dakle, koji koriste internet dakle, na određenu pjesmu, tako da, plus to dakle, da se trendovi objavljuju, znači marketingira se cijeli taj sjajni izlog lijepih stvari dakle, koje stoje tu i znamo i sami da se glazba jako puno sluša koristi na YouTube-u. Posebno dakle, u Hrvatskoj i to je ono što je recimo za nas u Hrvatskoj. I nakon svake dakle, ide reklama. Unutar. A to recimo ovaj, što sam dakle, još htio reći, to je za nas u Hrvatskoj dakle, posebno ovaj, bitna točka zbog toga što u Hrvatskoj, dakle, sad smo rekli, dakle, nema još tih svih streaming servisa, još ta streaming revolucija nije došla. Znači, neke streaming servise tek očekujemo. Svi je drugdje u okruženju, dakle, u Europskoj uniji su svi prisutni i tu je, dakle, streaming više od 50%, dakle, cijelog revenue, dakle, diskografske industrije. Opet se, dakle, vinili prodaju. Znači, svugdje u svijetu, dakle, u razvijenim zemljama, diskografska industrija raste već dakle par godina nakon što je dosta dugo dakle godina padala, ne? To se kod nas u Hrvatskoj ne desilo, jedan razlog je baš zbog YouTube-a. Zbog toga što dakle većina ljudi dakle smatra da je sva glazba dostupna na YouTube-u, nemaju potrebu se preplatiti na drugi streaming servisi gdje se ne znam, plaća par eura dakle pretplata. I, a sam YouTube, dakle, monetizacija preko njega u Hrvatskoj je jako mala, ne znam, ono tako da za milijone ovaj, klikova dobijete zaista jako malo svi skupa u ovom lancu. I to je taj vrijednosni jaz, value gap o kojem smo mi stalno govorili, a to je jaz, razlika između ono dakle, što se dobija na drugim servisima i ono dakle, što oni plaćaju. S time da tu, ja bih opet samo naglasio, se radi opet do, u praksi će se raditi o suprotnom od onog što YouTube koristi kao svoj argument, a to je da će sada tom novinom, ne samo što će se srušiti internet i ko zna kakve sve ovaj, apokaliptične stvari, ali će korisnici od sada trebati strepiti, ali će biti odgovorni i njih će proganjati vjerojatno CIA, FBI i biti koga šta. Tako je, i ove koji idu na internet da, i na YouTube. Da, nemojte ići na internet. Upravo se radi o suprotnom. Znači, do sada ste imali nekakvu... Malo divlji zapad smo imali. Nekakav divlji zapad gdje ste zapravo vi koji postavljate sadržaj mogli biti odgovorni. Sada je izričito, znači u tekstu članka 13, navedeno da je platforma odgovorna na ono što se na platformi nalazi i od čega ona zarađuje. Tako je. Znači, baš suprotno. Ne da ćete biti odgovorni, nego ćete biti... Skinut zapravo odgovornost. Znači, bilo bitno. Znači, svi servisi za učenje, startupovi, Wikipedia, dakle, to dakle nisu odgovorni. Znači, to je sve isključeno iz toga. Znači, to se zaista odnosi samo na najveće servise koji zaista toga ostvaruju jako, jako velike prihode. Ili nekakvi isto servisi koji vam pružaju neku uslugu pohrane, recimo Dropbox. To se uopće, znači bilo je razno raznih tu pokušaja. Dezinformacija i manipulacija. Čak su nam iz Europskog parlamenta pisali i govorili da kad je bilo ovo glasanje da su ih preplavili sa milijardama mailova da nisu mogli raditi upravo sa takvim jadni dezinformacijama. Da. Ne, ono što me zanima je što to znači za mlade umjetnike koji će postavljati svoj sadržaj. Kako funkcionira? Jer oni su zapravo u nekom trenu, ne u nekom trenu, nego YouTube im je bio jedina možda platforma i slične platforme gdje mogu zapravo predstaviti svoj sadržaj. Mijenja li nešto ovaj zakon po pitanju? Apsolutno nisu ne mijenja. Dakle, za njih i dalje ostaje sve isto, samo će moći više dobiti dakle, za svoju glazbu. Problem je u tome što dakle, vi sada trenutno dakle, većina takvih izvođača nisu imali monetiziran sadržaj na YouTube-u, ne? Ili vi da bi imali monetiziran sadržaj, to je da bi mogli išta dobivati od YouTube-a, ne znam, morate imati 1000 subscribera na svojoj stranici, znači ako ste izvođač, znači imate preko 1000 subscribera i 400 sati watch time-a, ne, na svom kanalu, što za mlade izvođače koji tek kreću, dakle oni sigurno nemaju, tako da preko 90 i nešto posto materijal na YouTube-u onako nije, nažalost, monetizirano, tako da oni koji kreću, sigurno dakle dok ne dovedu do toga da imaju redovito da objavljuju singlove, spotove, stavljaju neki sadržaj na YouTube, dakle onako neće dobivati ništa. Tako da OMS će sigurno promijeniti u njihovu korist jako jako. Kako ali ne treba se bojati, neće YouTube propast bez brige. Da, baš sam se prepala za njih. A provedba u Hrvatskoj toga kako će izgledati? Kod nas uvijek sve nekako lijepo zvuči, a onda kad dođe u praksu. A ima li to veze uopće sa Hrvatskom, s obzirom da je ima, to svjetska platforma? Ali mislim da na njihovoj razini se mora napraviti promjene. Ima, da. Znači, čim vam bude sljedeće godine usvojen taj konačni tekst izglasan u parlamentu, tekst direktive, onda će ići nekakav rok, to je obično
godinu, dvije dana u kojem zemlje članice trebaju to implementirati u svoje zakonodavstvo. Mm-hmm. I kad bude implementirano, to će vjerojatno biti kroz zakon o autorskom pravu. Znači, bit će novina, odnosno izmjena zakona o autorskom pravu i srodnim pravima i od tog trenutka se u Hrvatskoj mora poštivati šta unutra piše. Mm-hmm. Znači, vidimo se za jedno 10 godina kad ćemo pričati o realizaciji se. Ranije. Da, dobro. Meni je ovo bila jako zanimljiva. Meni isto, ali hoćemo možda još samo malo udrugu za prav, da šta se skriva iza toga. Dakle, ja sam osim, dakle, što sam dopredsjednik, sam i također direktor diskografske kuće MEA. Dakle, mi, Hrvatska diskografska udruga otkuplja sve, dakle, hrvatske diskografe. Udruga zaprafi, dakle, udruga za prikupljanje, dakle, prava za diskografe, dakle, za nositelje, dakle, tog sadržaja, za proizvođače fonograma, dakle, kao što je rekao kolega Mladen. I mi, već više od 15. godina, dakle, se bavimo i sa tom djelatnošću, dakle, da svi nositelji prava, znači svi diskografi, proizvođači mm-hmm. fonograma, dakle, su na pravičan način. Dakle, i od toga, dakle, i od vlasništva nad svojim fonogramima, dakle, da dobijaju neke prihode. Tako da je to, s obzirom da, nažalost, smo rekli da se u Hrvatskoj desio taj pad prodaje mm-hmm. sače zvuka, znači CD polako, dakle, odlazi. Vinili se vraćaju, što je jako lijepo, ne? Streaming još uvijek nije došao, tako da u tom nekom zrakopravnom prozoru, naravno, da nam puno znači, dakle, prava mm-hmm. fonograma, tako da je to sve nešto što diskografija danas čini bogatom i što čini, dakle, diskografe da je konkurentno, dakle, da mogu iz dana u dan proizvoditi nove fonograme, dakle, mogu sa svojim izvođačima i dalje im nuditi ugovore kojim, dakle, omogućuju da i počnu svoju karijeru. Jer i za sam početak, dakle, treba neka sredstva, dakle, i treba odrediti, dakle, s kojim ćemo producentom raditi, s kojim tekstopiscom, s kojim režiserom spota i, naravno, dakle, da se te karijere počnu razvijati i da onda, dakle, izvođači, dakle, zažive, počnu, dakle, nastupati, budu regionalno prepoznati, ne samo Hrvatskoj, nego cijeloj regiji. Znamo, dakle, da je hrvatska diskografija uvijek bila na neki način u regiji najjača, dakle, da su naši izvođači, dakle, bili uvijek dobro primljeni i u Sloveniji, ne znam, mm-hmm. u Srbiji, dakle, u drugim državama, dakle, i u drugim državama koje su nastali raspadom bivše Jugoslavije, tako da, dakle, svugdje u svijetu, Europi, dakle, gdje se naši izvođači probiju, tako da je to nešto što, dakle, čime se udruga bavi i svi diskografi posebno. Mm-hmm. Koliko, ono što me još zanima je koliko su zapravo ljudi svjesni autorskih prava i važnosti autorskih prava, pa tako i sami naši glazbenici, odnosno umjetnici? Pa glazbenici... Znaju li uopće, je li uopće uvriježeno to autorska prava? Koliko ljudi to znaju? Autorska prava čak, možemo reći, u Hrvatskoj relativno dobro stoje. Imaju jako dugu tradiciju. Dosta se radi zapravo, i naše udruge i srodne udruge, odnosno ZAMP i HUZIP koji štite, znači, autore i izvođače. Ulažimo i edukaciju, znači mi provodimo edukaciju u osnovnim i srednjim školama mm-hmm. tokom godine, koliko nam to ostale obveze dopuštaju. Tako da rekao bi da u glazbi, odnosno tom autorsko-pravnom dijelu, čak stojimo dosta dobro. Mm-hmm. Sami umjetnici su sigurno dobro upoznati jer od toga žive. A čim vam plaća o nečem ovisi, dosta ćete se informirati kako se funkcionira i šta, da. A možda bi rekao, kad bi to proširili na nekakvo intelektualno pravo vlasništva, tu imate puno drugih kategorija, fotografija, dizajna, svega. To je već jedan malo širi dio koji još nije baš. Malo ljudi zapravo zna kako to funkcionira i što je potrebno. Da, dobro, educirat od ranije dobi. Naravno, što mlađe, to bolje. Ne? Meni je stvarno super ova tema, zato što zaista i sama nisam baš... I mi educiramo. Da, isto nam je bilo isto smo imali puno upitnika iznad glave. Ovo je lijepo, dakle, da ste nam dali prostor da dođemo ovom pričati, zato što je to tema koja je zanimljiva, a jako je teško znati što je ishodište, dakle, svega toga je. I bilo jako puno i svakih informacija i kad je bilo na prvo glasanje u Europarlamentu, zaista je bilo svakih poluistina, dakle, koje su kružile, kojim su se i same novine, dakle, pridružile na neki način bez nekog odmaka, ne ono, dakle, prenosila ono, dakle, što je jedna strana, dakle, objavljivala, što je, mislim, čak i po njih bilo pogubno, jer su i, dakle, same novine predmet, dakle, članka 14, dakle, ove direktive, dakle, koji ima isto, dakle, omogućava da će moći određeni sadržaj koji proizvodi monetizirati, tako da je to, mislim, za cijelu kreativnu
industriju jako bitno. Cijela kreativna industrija zapravo u Hrvatskoj je jako vibrantna, jako je velika, samo što je rascjepkana, dakle, na neki način. Izvođači, dakle, na neki način funkcioniraju za sebe, dakle, unutar svojih bendova, dakle, autori također, dakle, i tekih udruge koji ih okupljaju na neki način mogu artikulirati, dakle, njihove interese, jer svako u nekom svom malom kreativnom procesu i uopće se možda ni ne zamara sa time, dakle, što se dešava, gdje novci odlaze, to je gdje ne dolaze, tako da je, zapravo mislim, ovo na neki način i velika pobjeda cijelog kreativnog sektora nad, nazovimo, dakle, tim velikim IT sektorom koji je zaista premoćan. Da, i da. Tu je mi ne možemo ga ni na način lobiranjem pobijediti, jer, dakle, on ima milijone za lobiranje, dakle, mi imamo samo naše male uretke, dakle, i doslovno tako, dakle, i istinu koja se iza svega toga... Avda je na našoj strani. Meni je samo drago da smo mi tu riješili da internet neće pasti, ništa se neće dogoditi bez brige. Neće ni YouTube pasti isto bez brige. Hvala vam puno. Hvala što ste nas objasnili. Eto, to nam je trebalo. Apsolutno.